Mišel Žilović, kvalifikacijski broj, vod broj 1. Kvalifikacijski broj, vod, Croatian Drawdown. Bok 60. Čipe 20. 20. 15. 20, 15. Ej, drži nešto. Drži nešto samo. Da mi je ime. Čujem. Da nam tegni, evo. 3.9. 3.10, 3.9, super. Devetka. Moram novu medicinku, još malo se neće vidjeti broj jebati. Spremno se gledati. Jedan, okaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Aj, majmo! Sjeda!
Baš onako kao, možete sve kao ne. Ajmo, 45 sekundi ima. Lagano, šetaj.